prilike za Koreju i to je bio sjajan udarac igrača sa brojem 9 do Hun Kima. Evo sada dobre pozicije, 1-0. 1-0, vodi Nizozemska, vodi itak za Filipa Kukua. 1-0, dakle u 38. minuti. Evo prilike za drugi stotitak. Jan Udarac i 2-0, sada Bark Overmars. Bark Overmars u samo 3 minute razbili su korejsku reprezentaciju Nizozemci. Bark Overmars 2-0, 42. minuta. Bergkamp, evo sada prilike za zgoditak i 3-0, sada se i Denis Bergkamp pisao u strijelce nakon 5-6 pokuša iz različitih pozicija glavom, nogama i Denis Bergkamp, utakmica ne može proći bez njegovog pogotka, vođa nove generacije nizozemskih nogometaša. Jan Centrašut, to je četvrti zgoditak, tek što je ušao, pa ni 2 minute nije prošlo, a Pierre van Huydonk postigao je gol. 4-0, Nizozemska vodi protiv Koreje. Evo prilike i za peti zgoditak, 5-0, Nizozemska, Koreja, zgoditak. Je sada postigao i Ronald de Boer, eto, nekako su se pravilno rasporedili nizozemski igrači, svakom po jedan,